Ministar za naučno-tehnološki razvoj, visoko obrazovanje i informacijono društvo Republike Srpske Srđan Rajčević istakao je da je Univerzitet u Istočnom Sarajevu žila kucavica za narod u istočnom dijelu Srpske i da ima izuzetan značaj za vladu Srpske koja će nastaviti da pruža podršku ovoj visokoškolskoj ustanovi. Rajčević je nakon sastanka sa rukovodstvom Univerziteta u Istočnom Sarajevu i rektorom Stevom Pašalićem naveo da je bilo riječi o akutnim problemima sa kojima se ova visokoškolska ustanova susreće, ali i o poboljšanju stanja u visokom obrazovanju, što uključuje i ovaj univerzitet kao i Univerzitet u Banja Luci. Prostora za unapređenje sigurno da ima dosta i ovo ministarstvo je trenutno dakle u fazi sagledavanja dakle stanja u visokom obrazovanju, a sigurno da ćemo vrlo brzo izaći sa određenim prijedlozima kako da se to stanje unapredi. Ministar Rajčević je dodao da je pitanje studentskog standarda izuzetno važno za vladu Republike Srpske i ministarstvo kojim rukovodi i da je danas razgovarano o dinamici i pripremi radova za izgradnju studentskog doma u Lukavici. Ja sam danas informisan dakle, od strane predstavnika studenta u Istočnom Sarajevu i od strane menadžmenta univerziteta da o samoj dinamici priprema. I naravno da će ministarstvo učiniti sve da te pripreme dakle ubrza i da već sa proljeća dakle studenti Univerziteta u Istočnom Sarajevu dobiju adekvatan smještaj. Stevo Pašalić, rektor Univerziteta u Istočnom Sarajevu, izrazio je zadovoljstvo današnjom posjetom ministra Rajčevića i naveo da je razgovarano o razvojnim koracima univerziteta. Prije svega se osvrnuli na studentsku populaciju koja još uvijek vrlo značajna, negdje blizu 10.000 studenata sa tri cikla studija, nastavnom kadru koji je za sada zadovoljavajući uz naravno dalje napredovanje. Poznato je da smo primili u oktobru mjesecu 25 najboljih studenata naših za asistente. To je jedan najbolji put ka daljem razvoju univerziteta. Naravno, govorili smo o prostorno-tehničkoj opremljenosti. Ovaj univerzitet ima vrlo savremenu opremu, zahvaljujući prije svega vladi Republike Srpske koja je uvijek imala sluha da se ulaže u opremu na ovom prostoru, imamo vrlo savremene laboratorije. Govorili smo o značajnom uspjehu naučno-istraživačkom radu, ali naravno i drugim problemima. Predsjednik studentskog parlamenta Univerziteta u Istočnom Sarajevu Dušan Simenić je izjavio da su Rajčevića upoznali o dva goruća problema, izgradnja studentskog doma u Lukavici i problem studenata koji su upisani prema starom programu. Imamo obećanje od ministra da će u narednom periodu primiti delegaciju tih studenata i s njima pokušati da nađe najbolje modalitete za rješavanje problema, naveo je Simenić.